Državnom univerzitetu u Novom Pazaru naknadi upis u prvu godinu studija za kandidate koji su to pravo stekli u junskom roku, produžen je do 22. avgusta. Zbog loše epidemiološke situacije i vanredne situacije u Novom Pazaru, u julu je skraćeno planirano vreme za upis, a budućim rutošima koji se nisu upisali u tom periodu, ostavljena je mogućnost da to učine naknadno 17. i 18. avgusta. Na zahtev jednog broja kandidata iz Crne Gore kao i kandidata koji su dužni da poštuju zdravstvene mere izolacije, naknadni upis je produžen do 22. avgusta. Zbog toga još uvijek nisu poznati konačni podaci o slobodnim mestima za septembarski upisni rok. Konkurs za septembarski upisni rok biće obavljen 26. avgusta. Na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru do 10. jula u prvu godinu studija upisano je 408 studenata na budžetu i 135 samofinansirajućih. Konkursom za upis u prvu godinu studija na 20 akreditovanih studijskih programa predviđen je upis 684 studenata na budžetu i 270 na samofinansiranju.